Dobar dan, dragi učenici drugih razreda. Pozdravljam vas u još jednoj video lekciji. Današnja tema je kemijske jednadžbe oksidoredukcijskih reakcija. Tijekom ove video lekcije naučit ćete primijeniti oksidacijske brojeve u pisanju jednadžbi polureakcija, oksidacije i redukcije anorganskih tvari, prikazati oksidoredukcijske reakcije anorganskih tvari jednadžbama kemijskih reakcija, razlikovati oksidacijsko i redukcijsko sredstvo te objasniti reakcije anorganskih tvari na temelju izvedenih pokusa. Materijal su pripremile Dubravka Turčinović i ja sam Sonja Rupčić-Petelinca. Tijekom ove video lekcije odgovorit ćemo na pitanja. Reagira li bakar s klorovodičnom kiselinom? Kako napisati jednadžbe polureakcije ako se mijenja oksidacijski broj atoma u složenom ionu? Kako na temelju jednadžbe polureakcije izjednačiti jednadžbu oksidoredukcijske reakcije? Zašto u oksidoredukcijskoj reakciji s dušičnom kiselinom ne nastaje vodik? Kako biste uspješno pratili ovaj video materijal, pripremite bilježnicu, olovku, računalo, periodni sustav elemenata, pribori, kemikalije, čašu, bakrenu žicu i ocat. Ponovimo izjednačavanje jednostavnih redoks reakcija. Na primjeru reakcije aluminija i klorovodične kiseline. Najprije napišite reaktante i produkte reakcije, zatim jednadžbu reakcije u ionskom obliku, odredite oksidacijske brojeve svih atoma tvari u reakcijskom sustavu, odredite kojim se atomima mijenja oksidacijski broj, odredite koja je tvar oksidans, a koja reducens, te napišite jednadžbe polureakcija. Na temelju toga izjednačite jednadžbu kemijske reakcije. Kao i uvijek, izjednačavanje redoks reakcije temeljit ćemo na pokusu. Izvedite pokus. U čašu ulijte malo octa i ubacite komadić bakrene žice. Zabilježite opažanje. Usporedite promjene uočene u reakciji cinka ili magnezija te bakra s razređenim kiselinama. Vjerujemo da ste uočili da je plinoviti produkt većeg broja metala u reakciji s kiselinama vodik. U pokusu bakra s octom primijetili ste da nema promjena. Isti biste rezultat uočili i da ste bakrenu žicu ubacili u klorovodičnu kiselinu, u kućanstvu poznatu kao solna kiselina ili u razređenu sumpornu kiselinu. Dakle, bakar je metal slabije reaktivnosti od vodika i zato ga ne istiskuje iz kiselina. Pogledajte snimku pokusa, reakcija bakra i koncentrirane sumporne kiseline na ovoj poveznici, te zabilježite opažanja. Usporedite promjene uočene u pokusu s bakrom i octom, te bakra s vrućom koncentriranom kiselinom. Po nastajanju mjehurića mogli ste zaključiti da se razvija plin, no ovaj je plin drugačijeg izgleda od vodika. To je sumporov 4 oksid. On je higroskopan, što znači da s vlagom iz zraka stvara maglu. Kao i do sada, odredit ćemo reaktante i produkte ove reakcije, napisati jednadžbe reakcija u molekulskom i ionskom obliku, te oksidacijske brojeve svih atoma. Mijenjaju se oksidacijski brojevi atoma bakra i sumpora. Bakar je redukcijsko sredstvo, dok je sulfatni ion oksidacijsko. Napišimo jednadžbe polureakcija, oksidacije i redukcije. Jednadžbu oksidacije lako ćemo napisati kao i do sada. Međutim, u vodenoj otopini imamo sulfatni ion koji sudjeluje u reakciji redukcije. Oksidacijski se broj atoma sumpora
mijenja od 6 na 4, za što su potrebna 2 elektrona. Usporedimo broj atoma kisika s lijeve i desne strane jednadžbe redukcije. Potrebno ih je izjednačiti. Pogledate li početnu jednadžbu reakcije, uočit ćete da je jedan od produkata reakcije voda. Dakle, na desnu stranu jednadžbe reakcije redukcije možemo dodati toliko molekula vode koliko atoma kisika nedostaje. U ovom slučaju to su dvije molekule vode i za to su potrebna 4H plus iona s lijeve strane jednadžbe. Budući da je broj elektrona u jednadžbama oksidacije i redukcije jednak, možemo zbrojiti jednadžbe polureakcija. Dobili smo ukupnu jednadžbu redoks reakcije koja sadrži samo čestice koje sudjeluju u redoks reakciji. Stehiometrijske koeficijente upišemo u početnu jednadžbu. Pri rješavanju jednadžbi oksidacije i redukcije treba paziti da svaka jednadžba kemijske reakcije bude izjednačena i po masi i po naboju. Pogledajte sada pokus na poveznici reakcija bakra i koncentrirane dušične kiseline. Ponovno zabilježite sve uočene promjene, usporedite plinoviti produkt nastao reakcijom metala s klorovodičnom ili sumpornom kiselinom i ovaj koji je nastao u reakciji bakra s dušičnom kiselinom. Obratite pozornost da je crveno smeđi plin dušikov 4 oksid. Izjednačimo i ovu jednadžbu oksidoredukcijske reakcije. Odredimo reaktante i produkte reakcije, napišimo jednadžbe reakcije u molekulskom i ionskom obliku, te oksidacijske brojeve svih atoma. Mijenjaju se oksidacijski brojevi atoma bakra i dušika. Bakar je redukcijsko sredstvo, dok je nitratni ion oksidacijsko. Napišimo jednadžbe polureakcija oksidacije i redukcije. Potrebno je izjednačiti brojeve elektrona tako da jednadžbu redukcije pomnožimo sa 2. A zatim zbrojimo obje jednadžbe. Dobije se ukupna jednadžba reakcije koja sadrži samo one čestice koje sudjeluju u redoks reakciji. Pomoću stehiometrijskih koeficijenata dobivene jednadžbe izjednačimo molekulski oblik jednadžbe redoks reakcije. Pazite, dva nitratna iona se reduciraju, dok dva ostaju nepromijenjena. Reakcija kalijeva permanganata i klorovodične kiseline. Izjednačite jednadžbu kemijske reakcije kalijeva permanganata i klorovodične kiseline. Produkti ove reakcije su klor, kalijev klorid, manganov 2 klorid i voda. Obratite pozornost na to da kalijevi ioni ne sudjeluju u reakciji, pa treba provjeriti i izjednačiti njihov broj s obje strane jednadžbe kemijske reakcije. Ukoliko ste točno rješavali, dobili ste sljedeće rješenje. I za kraj proučite i uvježbajte. Proučite tekst, primjere i zadatke na ovim poveznicama, te riješite primjere i zadatke u udžbeniku, zbirci zadataka i pripadnim digitalnim materijalima. Hvala vam što ste i danas učili zajedno sa nama.